Da je visoko obrazovanje u nadležnosti entiteta, predstavnicima Evropske asocijacije za osiguranje kvaliteta u ovoj oblasti prenio je rektor Banjalučkog univerziteta i predsedavajući rektorske konferencije BiH Radoslav Gajanin. Na sastanku stručnjaka u okviru projekta Podrška evropskim agencijama za osiguranje kvaliteta u ispunjavanju evropskih standarda, istaknuto je da univerziteti u Srpskoj federaciji izvode kvalitetno obrazovanje, zbog čega su znanja koja studenti stiču kompetentna bilo gdje u Evropi. Za punopravno članstvo u Evropskoj asocijaciji za osiguranje kvalitete u visokom obrazovanju potrebno je usaglasiti domaće sa evropskim standardima. Benefiti članstva su da univerziteti iz Republike Srpske i Federacije postaju dio evropskog prostora visokog obrazovanja, što bi značilo da diplome budu automatski priznate u Evropskoj uniji. Što znači da bi naši studenti, akademsko osoblje, diplomci bili u prilici slobodno se kretati u evropskom obrazovnom prostoru bez obzira da li žele studirati, učiti, predavati, istraživati. Zajednički uradimo sve da se ispuni ti preduslovi. Rekoh, mogu se kretati, kreteš se od izmjene možda nekih odredbi zakona, ali više od izmjene naših praksa, od podizanja opšte kvaliteta. Predsjedavajući rektorske konferencije BiH Radoslav Gajanin ponovio je da je visoko obrazovanje u nadležnosti entiteta i da je rad Univerziteta u Banja Luci usklađen sa okvirnim zakonom u BiH, ali i sa zakonom o visokom obrazovanju Republike Srpske. Što se tiče harmonizacije svih zakonskih i podzakonskih akata, za to su zaduženi naši politički predstavnici prije svega. Oblast visokog obrazovanja je u nadležnosti svakako entiteta. Naravno da bi trebalo da su međunarodni standardi prilagodljivi jer ne možemo očekivati da svi rade na jednak način. Zbog toga smo ovdje kako bismo svoje iskustva i stručna znanja podijelili sa vama, ali i da vidimo na koji način vaše agencije i univerziteti provode kompletan sistem u djelo. Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranja kvaliteta pridružene su članice ENKE. Očekuje se da bi do 2025. godine mogle da postanu i punopravne članice.